Dobro večer, gledate Dnevnik federalne televizije. Vijesti dana. Glavno pitanje sjednice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine je kako riješiti migrantsku krizu. Prijedlog odluke o privremenom finansiranju institucija naše zemlje ponovo skinut sa dnevnog reda. Dok se u Briselu odlučivalo o imenima za čelne pozicije u institucijama Evropske unije, u Evropskom parlamentu u Strasburu buran početak konstituirajuće sjednice. Počelo obnovljeno suđenje Ljubi i Bekri Seferoviću, optuženim da su izazvali saobraćajnu nesreću u kojoj je stradao Dženan Memić. Prijedlog odluke o privremenom finansiranju institucija Bosne i Hercegovine od jula do septembra ove godine ponovo je skinut sa dnevnog reda sjednice Vijeća ministara BiH. Naime, Vjekoslav Bevanda, ministar financija i trezora naše zemlje i kadar HDZ-a Bosne i Hercegovine, ni danas nije prisustvovao sjednici. Ipak, do financijske blokade institucija neće doći. Nema opasnosti za državne institucije i plaće uposlenika. Ovo pitanje rješeno je Ustavom i Zakonom o financiranju institucija BiH, pojašnjava predsjedavajući Vijeća ministara BiH Denis Zvizdić. Ne može to ugroziti ni ponovno povlačenje odluke o privremenom financiranju, kao ni činjenica da državni budžet nije usvojen, niti se o tom pitanju žuri. Riječ je o ustavnom principu da ne može doći do blokade financiranja institucija niti zaposlenih. U institucijama Bosne i Hercegovine je recimo stav 2 člana 8 precizno kaže ukoliko se budžet ne usvoji blagovremeno, budžet za prethodnu godinu će biti korišten na privremenoj osnovi. Kako riješiti migrantsku krizu bilo je glavno pitanje sjednice. Od desetak zaključaka prvi govori o angažovanju inženjerskih jedinica oružanih snaga BiH. Nakon što ministrica odbrane pripremi ovaj prijedlog, on će biti upućen predsjedništvu BiH na odobravanje. Pri kraju je i finaliziranje sporazuma o saradnji policijskih snaga na svim nivoima, koje bi sa graničnom policijom BiH nadzirale lokacije koje migranti koriste. Za rješavanje krize u našu zemlju već je stiglo više miliona maraka. Ne postoje ti novci koje nam može ponuditi Evropska unija ili bilo ko sa namjerom da BiH bude sabiralište migranata. To se sasvim sigurno neće desiti. Naši kapaciteti su poznati. Inače, ova institucija mjesecima radi u starom sazivu. Novog ponovljeno je nema dok se ne pristane na godišnji nacionalni program i put u NATO. To se prema svemu sudeći neće uskoro desiti, a od idućeg mjeseca aktuelnom predsjedavajućem Denisu Zviziću pripašće još jedna funkcija predsjedavajućeg zastupničkog doma BiH. Kantonalni odbor SDP-a Tuzla donio je odluku o ulasku vlasca SDA. Neformalni koalicioni razgovori već su počeli. Takvu odluku ne podržava većina u klubu SDP-a u Skupštini Tuzlanskog kantona, koja bez obzira na izborni rezultat ne želi prekršiti odluku glavnog odbora o zabrani koaliranja sa SDA. Nakon, kako kažu, izdržiranih izbora prvo za predsjednika SDP-a, a potom novi glavni odbor na kongresu, većina u kantonalnom odboru SDP-a Tuzla se odlučila suprotstaviti vrhu stranke odlukom o ulasku u vlast sa SDA u Tuzlanskom kantonu. Blok stranaka koje predvodi SDA ima 16 zastupnika, 9 SDA, 3 DF-a i po 2 SBB-a i stranke za Bosnu i Hercegovinu. Sa onim ko može, ko ima mogućnosti da sama napravi vlast, mi ćemo to u ovoj današnjoj matematici, kako postoji, ima 16 ruku da bismo mi se tu mogli priključiti i napraviti stabilnu vlast Tuzlanskog kantona. Ovakvu odluku podržavaju samo 3 skupštinska zastupnika u klubu SDP-a. Ostalih 7, koje kontroliše predsjednik kluba Dževad Hadžić i gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović, se protive koaliciji sa SDA jer ne žele, kako kažu, prekršiti raniju odluku glavnog odbora o zabrani koaliranja sa SDA. Hadžić je odbio da komentariše odluku kantonalnog odbora. Kao gradonačelnik Tuzle i evo sada član glavnog odbora SDP-a BiH, sam izrazito protiv koalicije SDP-a na bilo kojem nivou sa SDA, odnosno sa PDA. Većina u kantonalnom odboru SDP-a ne boji se isključenja i tvrde da se njihova odluka neće mijenjati. Na njima je da li treba takve neke mjere preduzimati prema najboljoj, najuspješnoj, najbrojnijoj organizaciji, naravno, sad je lopica na drugoj strani. Isključiti kantonalnu organizaciju, najjaču, onu koju je osvojila trećinu glasova u cijeloj državi za SDP, dakle onu koja je jedina napravila progres, onu koja je jedina osvojila većinu, dakle, u vijeću, stvarno se postavlja pitanje
o kakvoj partiji bi mi govorili. Sa tri zastupnika SDP-a, SDA može bez problema formirati skupštinsku većinu i novu vladu. Kada je pitanje odluka SDP-a u smislu odluke njihovog kantonalnog odbora da krenu u pregovore sa strankom demokratske akcije, mi smo od samog početka insistirali, odnosno govorili da je SDP za nas poželjan partner, ne samo na kantonalnom nivou. Nezvanično saznajemo da će po jedna pozicija u rukovodstvu Skupštine Tuzlanskog kantona pripasti SDP-u, DF-u i SBB-u, a pozicija kantonalnog premijera Živiničkoj SDA. Iako se danas očekivalo više detalja o razlozima zbog kojih je ministar financija u vladi BPK Goražde Šemso Muslić podnio ostavku, to se ipak nije desilo. U pismenom obrazloženju Muslić je samo kazao da je odluku donio iz privatnih razloga, ne navodeći više informacija. Na poziciju ministra financija imenovan je 26. aprila ove godine, kada je i konstituisan novi saziv kantonalne vlade, i to kao kadrovsko rješenje nezavisne bosansko-hercegovačke liste. Neslužbeno saznajemo da je Muslić ostavku podnio navodno zbog velike financijske dubioze u kantonalnom budžetu. Predsjednica vlade BPK Goražde tvrdi da osim onog koji je naveden u obrazloženju ostavke, nema informacija o nekom drugom razlogu koji bi eventualno bio odlučujući za podnošenje ostavke. Šemso Muslić, ministar za financije u vladi Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, je jučer meni dostavio ostavku u kojoj me obavještava da iz razloga lične prirode podnosi ostavku na mjesto ministra za financije u vladi Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, i kako je to naveo u svojoj pismenoj ostavci, smatra moralnim podnijeti ostavku na ovo radno mjesto, a da u buduće pruža punu podršku i meni kao premijerki i novom ministru u daljem radu. Na špekulacije ne bih odgovarala da li je iz kojih razloga i da li su one uopšte tačne. Ja vam mogu samo potvrditi ono što je meni ministar za financije u ostavci napisao. Čelnici 28 zemalja Evropske unije postigli su dogovor o novom vodstvu evropskih institucija. Rekao je ovo i objavio predsjednik Evropskog vijeća Donald Tusk, i to pred početak dnevnika. Dok su u Briselu trajali intenzivni pregovori, u Evropskom parlamentu u Strasburu buran početak konstituirajuće sjednice. Nakon dvodnevnih maratonskih pregovora o izboru za rukovodeće funkcije u institucijama Evropske unije, lideri zemalja članica Unije trećeg dana vanrednog samita u Briselu na zasjedanje su došli sa novim imenima. Nezvanično predsjednik Evropskog vijeća Donald Tusk predložio je njemačku ministricu odbrane Ursulu von der Leyen iz redova Evropske narodne stranke za predsjednicu Evropske komisije, belgijskog premijera Charlesa Michela za predsjednika Evropskog vijeća i španskog ministra vanjskih poslova Josepa Borela za visokog predstavnika za vanjsku politiku i sigurnost. Predsjednik Evropskog parlamenta bio bi bugarski socijaldemokrata Sergej Stanišev. Prethodno su svoj paket kandidata iznijele članice Višegradske četvorke, koje se oštro protive dolasku holandskog socijaliste Fransa Timmermansa za predsjednika komisije. Njemačka kancelarka je pozvala na kompromis. Svi moraju shvatiti da se trebaju malo pomiriti i onda definitivno postoji šansa za dogovor. Želimo ličnost sa vizijom izabranu kroz geografsku raspoređenost i želimo da se primjeni kriterij spola. Želio bih ženu za predsjednicu komisije. Predložio sam hrvatskog premijera Andreja Plenkovića za predsjednika Evropske komisije. Ovih dana svi nekoga predlažu, pa evo vam još jedan prijedlog. Ipak ovaj prijedlog, kako analitičari smatraju, nije ostavio utisak da je izrečen s punom ozbiljnošću, nego je trebao ukazati na apsurdnost činjenice da se lideri iz Evropske narodne stranke ne mogu dogovoriti o kandidatu za šefa komisije. Istovremeno burno je bilo i u Strasburu, na početku konstituirajuće sjednice Evropskog parlamenta. U očekivanju dogovora iz Brisela, europarlamentarci danas nisu birali predsjednika te institucije, već će to uraditi sutra. Zastupnici desničarskih stranaka koji podržavaju Brexit kao i nezavisnost Katalonije omeli su formalno otvaranje sjednice. Pojedini nisu htjeli ustati na himnu Evropske unije Beethovenove Ode radosti, dok su drugi uglavnom iz redova britanske Brexit stranke okrenuli leđa tokom ceremonije. Nepoštovanje je uzeti stare zemlje Europe i bez ičijeg odobrenja pretvoriti ih u jednu zemlju. To je sramotno. Neću stajati za ovu himnu, nema šanse. Ukazat ću poštovanje himni bilo koje druge zemlje u svijetu, ali ne ovoj lažnoj tvorevini, i mislim da smo uradili pravu stvar.
Protestovali su i zbog odluke da se katalonskom separatisti Carlesu Puigdemonu ne dozvoli da zauzme svoje mjesto, ali i povodom slučaja njemačke kapetanice broda Karole Rakete, koja je pritvorena u Italiji zbog spora u vezi s migrantskim pravima. Američki predsjednik Donald Trump izjavio je da se Iran igra vatrom nakon što je Teheran objavio da je jučer probio ograničenja zaliha obogaćenog uranija, predviđena sporazumom Teherana sa svjetskim silama. Rusija, Kina i Francuska pozvale su Iran na poštivanje nuklearnog sporazuma. Da, nakon što je Teheran objavio da je prekoračio limit obogaćenog uranijuma postavljen međunarodnim nuklearnim sporazumom. Reagirali su neke od zemalja koje žele sačuvati taj sporazum iz kojeg su se prije godinu dana Sjedinjene Države jednostrano povukle, nametnuvši Teheranu i njegovim trgovinskim partnerima stroge sankcije. Pozivamo iranske kolege da pokažu suzdržanost, ne prepuste se emocijama i da poštuju ključne odredbe garancija sa Međunarodnom agencijom za atomsku energiju, kao i sporazuma. Evropske kolege pozivamo da ispune obećanja i pokrenu mehanizam koji bi garantovao prava Irana u skladu sa rezolucijom Vijeća sigurnosti UN-a na polju trgovine i ekonomskih odnosa. Francuska je upozorila Iran da ne poduzima bilo kakve nove mjere koje bi mogle naškoditi nuklearnom sporazumu sa svjetskim silama. Prvo značajno odstupanje Teherana od obaveza iz sporazuma predstavlja test za evropsku diplomatiju nakon što su francuski, britanski i njemački zvaničnici obećali snažan diplomatski odgovor ako Iran prekrši njegove odredbe. Ipak, Pariz je oprezno reagirao nakon jučerašnje potvrde Međunarodne agencije za atomsku energiju da je Teheran stvorio zalihe obogaćenog uranijuma veće od onih predviđenih u sporazumu. Predsjednik Emmanuel Macron je pozvao Iran da odmah odustane od tih prekoračenja, ali i na suzdržanost, kao i Kina. Kina izražava žaljenje zbog mjera koje je poduzeo Iran. Istovremeno, kao što smo već naglašavali, američki maksimalni pritisak je glavni uzrok trenutnih tenzija u vezi sa iranskim nuklearnim pitanjem. Američki predsjednik ima svoje viđenje iranskog prekoračenja limita obogaćenog uranijuma. Nemam poruku za Iran. Oni znaju šta rade. Znaju sa čim se igraju, a mislim da se igraju vatrom. Iranski ministar vanjskih poslova Mohamed Javad Zarif jednom riječu izrazio svoje neslaganje sa stavom Bijele kuće u vezi sa nuklearnim programom Teherana. Ozbiljno, napisao je Zarif na Twitteru, reagirajući na saopštenje Bijele kuće da, kako navode, postoji blaga sumnja da čak i prije postojanja sporazuma Iran krši njegove odredbe. 14 mornara poginulo je u požaru koji je izbio na istraživačkoj podmornici ruske mornarice, potvrdili su iz Ruskog ministarstva odbrane. Incident se dogodio jučer u ruskim teritorijalnim vodama, dok je podmornica u velikim dubinama provodila naučno ispitivanje morskog dna. Podmornica se nalazi u luci Severomorsk, glavnoj bazi ruske sjeverne flote. U kantonalnom sudu u Sarajevu ponovo je počelo suđenje Ljubi i Bekri Seferoviću, koje je tužilaštvo kantona Sarajevo tereti da su izazvali saobraćajnu nesreću u kojoj je stradao Dženan Memić. U nastavku suđenja bit će urađeno novo saobraćajno vještačenje. Deja vu u sudnici Sarajevskog kantonalnog suda. Ista optužnica, isti predsjedavajući sudskog vijeća i isti optuženici. I odbrana i tužilaštva su se usaglasili da budu prihvaćeni dokazi i iskazi svjedoka sa prvostepenog postupka. Ono što će biti ponovo urađeno je saobraćajno vještačenje. Također odbačen je zahtjev odbrane Seferovića da bude urađena rekonstrukcija događaja noći kada je Dženan stradao. Mislim da bi nova rekonstrukcija u cijelosti pomogla rješavanju ovoga postupka uz učešće svih vještaka, svi aktera, navodni aktera ovoga događaja i novi vještaka prema današnjoj procesnoj odluci sudskog vijeća. Porodica Memić još jednom naglašava da nijednim vještačenjem ne može biti dokazano da je Dženan stradao u saobraćajnoj nesreći i da je jedina istina, kako objašnjavaju, da je on zapravo ubijen. Dženan je imao jednu jedinu povredu, to je akutni subduralni hematom. Bitno je znati da to nije smrtonosna bolest. Kosti lobanje je doktor otvorio kako bi mogla krv da se oslobodi pritisak na sam mozak. Intervencija za Dženana Memića stigla je prekasno. Dženan je mnogo ranije povrijeđen nego što piše u optužnici i to nema veze sa saobraćajem. Dakle, Dženan je ubijen. Nikad neću stati, još uvijek idem pravno, pobjedit ću i na pamet, na snagu još nisam probao. Samo ću reći da nemaju šanse sa mnom na to. A pravno hoću da ih porazim, a nisam pravnik. Prema odluci Federalnog vrhovnog suda kojom je poništena prvostepena oslobađajuća presuda Seferovićima, sada mora biti urađeno novo saobraćajno vještačenje.
Suđenje će biti nastavljeno 30. jula do kada bi trebalo biti gotovo novo saobraćajno vještačenje Instituta Zenit iz Banja Luke, a za porodicu Memić ovo vještačenje biće ključni dokaz u ovom sudskom postupku. U subotu 6. jula doći će do prestanka rada proizvodnih pogona Aluminija DD Mostar. Stoji ovo u pismima koje je direktor Aluminija uputio nekolicini institucija i upravi grada Mostara i HNK, kako bi ih zamolio za zaštitu zdravlja ljudi, okoliša i imovine nakon postupka isključenja sa visokonaponske električne mreže. Uprava Aluminija razmišlja o podnošenju ostavki. Takva se informacija pojavila u javnosti danas. No, je li tačno, neće biti poznato prije sutrašnjeg javnog obraćanja uprave tog preduzeća. S druge strane, sindikat radnika Aluminija, koji tvrdi da su sve dosadašnje uprave, ali i politika, odgovorni za stanje u preduzeću, na vanrednoj skupštini odlučio stupiti u generalni štrajk. Svaka garnitura je pravila neke svoje velike minuse, dotjerano su u ćošak. Nama je stalo do naših radnih mjesta i to su nama prioriteti, na svim prioritetima. Znači, što se tiče sindikalne borbe, svim pravnim sredstvima ćemo se boriti. Znači, proglašen je generalni štrajk koji za svoju pripremu traži nešto više dana. On ne bi bio izvodljiv za 2, 3, 5 ili više dana. Izuzetno visoke temperature posljednjih dana širom Bosne i Hercegovine utječu na zdravlje stanovništva. Provjerili smo kako se Mostarci nose s vrućinom, odnosno na šta bi trebali obratiti pažnju. Ovo je temperatura izmjerena u Mostaru u 12 sati. U 15 je iznosila 39, a stvarni osjećaj bio je 41 stepen Celzija. Na ulicama ipak mnogo ljudi. Turisti obilaze grad. It's a hot day. Topao je dan, tako je. Ali mi smo iz Madrida i u Španiji je jako vruće. Mostarci opet obavljaju svakodnevne poslove. Rashlade se kad mogu. Vidite i sami koliko je stepeni. Užas. Kako se hladimo? Kući zamračimo. Izađemo negdje kraj vode, vikend odemo nekad na more, na jezera. Jučer je bilo užas. Ja inače zatvorim kapiju i sunčam se, jučer nisam smjela. Ne bismo se svakako smjeli previše izlagati suncu, upozoravaju liječnici. U hitnu službu Doma zdravlja Mostar vrućine su posljednjih dana dovele veći broj pacijenata. Najčešće se pacijenti žale na mučnine, na povraćanje, na vrtoglavicu. Zatim imamo kod starijih osoba par slučajeva zabilježenih gdje su osobe bile izložene vanjskom pojačanom vanjskom radu, fizičkoj aktivnosti na ovakvom suncu, gdje su se javljali grčevi. U ljetnim se danima mora više računa povesti i o ishrani, odnosno načinu pripreme i čuvanja hrane, s obzirom na to da se mnoge namirnice lako kvare, što uzrokuje gastrointestinalne smetnje. A o zdravlju stanovništva, preporuka je Zavoda za javno zdravstvo, računa moraju povesti mnogi. Komunalna poduzeća, na primjer, jer se u Mostaru nakon nedavne blokade deponije smeće još sporo odvozi sa ulica. Na onim mjestima gdje je očišćeno to smeće, da se ipak uradi dezinfekcija i da se uradi dezinsekcija, jer primjetno je kad dođete da na tome području ima veliki broj muha i nekih drugih insekata, a znamo da takvi insekti mogu da prenesu desetine različitih znači bolesti. Zbog ljetnih temperatura preporuke je stanovništvu i posebno poslodavcima za prilagođavanje radnog vremena aktuelnim uvjetima još prošle sedmice uputila i federalna vlada. A dolaskom visokih temperatura započela je i protupožarna sezona. Uprkos upozorenjima građanima da se pridržavaju zabrane paljenja vatre na otvorenom, vatrogasne jedinice imaju sve više intervencija. Veliki požar koji je proteklog vikenda zahvatio zaštićeno područje Slapa Kravice u Ljubuškom ostavio je nesagledive posljedice. Sablasni prizori na području Kravice u Ljubuškom. Od guste borove šume ostala su izgorjela stabla i pepeo. Vatra je uništila 50.000 četvornih metara prirode. Šteta je ogromna i ona je neprocjenjiva. Evo, pričali smo, znači, ona se teško može, evo sada, pogotovo u ovom trenutku, procijeniti, jer to je ogromna površina. A s obzirom da se nalazi gdje se nalazi, znači, sama blizina našega bisera, mogu tako slobodno reći, Kravica, tako da je još dodatna težina i dodatna šteta evo za cijelo to područje. Ali evo, sanirano je, hvala Bogu, nadamo se da neće više biti takvih i sličnih slučajeva. Vatra bez nadzora najčešće je uzrok velikih požara. Ako izmakne kontroli, počinitelja je teško naći. Skupa je cijena nemara, zgarište u neposrednoj blizini zaštićenog spomenika prirode Slapa Kravice.
Puno puta razočaramo se u naše građane kako pale nesvjesno požare, kako ostavljaju nekontrolirano to da gori, kako i svoju imovinu i ljudske živote ugrožavaju s tim. Po ovim putem apelirao, pogotovo ova godina, vegetacija jako bujna, treba se dobro pripaziti, ne paliti požare vani na otvorenome, pogotovo nekontrolirano to. Iako su za izazivanje požara propisane kazne do 12 godina zatvora, sve ostaje tek na slovu zakona. Broj otkrivenih počinitelja daleko je manji od broja požara. Stalno upućujemo apele, evo, apeliramo na građane. Iako imamo mi zakonske sankcije, kazneni zakon federacije koji regulira, zna se ako je veća materijalna šteta i ako se ugrožavaju ljudi, da tu slijede novčane, čak i zatvorske. Do sada nismo baš imali nekakvih slučajeva takvih. Od početka godine u Zapadno-Hercegovačkoj županiji vatrogasci su imali više od 400 intervencija. No istraga i kontrole provode se tek nakon što se dogode štete, poput ove u Ljubuškom. U najvećoj BH žitnici u toku je žetva ječma. Ovih dana počela i žetva hljebnog žita. Zbog nepovoljnih vremenskih prilika ovogodišnji prinosi značajno su umanjeni. Ovogodišnji prinosi ječma prosječne su vrijednosti i kreću se oko 5 tona po hektaru, ali i ove godine isti problemi, kome predati ječmu i po kojoj cijeni. Vinari još nisu definisali otkupnu cijenu. Prinosno smo zadovoljni, tu smo, ječam samo treba ispoštovati normu sjetve, ni slučajno više od 17 kg po dunum ili 170 po hektaru u optimalnom roku. Proizvodnja pšenice ove godine znatno skuplja od prošlogodišnje, a efekti ulaganja i truda gotovo su neprimjetni. Nepovoljne vremenske prilike prepolovile su ovogodišnji prinos hljebnog žita. Ambari će se ove godine puniti sa 30% manje roda u odnosu na prethodne godine. Prosjek prošle godine pretprošle bio oko 750 kila prosjek, a ove godine ne vjerujem da će biti. Dozdo vlaga, a odozgo sunce, jako je to ispržilo pšenice. I podbacit će se sigurno. Sigurno će 30% podbaciti. Loš prinos na oranicama dočekala i niska otkupna cijena. Semberski mlinari definisali su otkupnu cijenu u rasponu od 25 do 30 feringa po kilogramu. 100% minus. Ako bude ta cijena što sam, to je metar mekinja košta 40 maraka, a hoće šencu da uzmu za 30. To nema, totalno sam minus. Na području Republike Srpske pšenicom je zasijano oko 45.000 hektara. Iako je očito da su metalski i drvoprerađivački sektor najveći izvoznici u našoj zemlji, vlast pozitivne izvještaje poslovanja BH kompanija iz ovog sektora koristi samo kao pokazatelj uspjeha BH privrede. Privrednici, međutim, do uspjeha često dolaze težim putem. Bez neophodnih zakona iz oblasti šumarstva i strategije razvoja drvnog sektora, proizvođači se ne mogu pohvaliti podrškom vlasti. Doprinosi na plate su visoki, a sve je izraženiji problem odlaska radne snage i nedostatka stručnih kadrova. Jako je postalo jako teško naći u stvari neobučenog čovjeka za rad. Odavno smo mi prestali tražiti iskusne tapetare, iskusne stolare. Odavno već funkcionišemo tako što zaposlimo, pa edukujemo zaposlenike. Ni situacija u metalskom sektoru nije na zavidnom nivou. Nekada su BH kompanije gradile svjetske plinovode i bile prvi izbor na stranim tržištima. Danas vlasnici malih i srednjih preduzeća, zahvaljujući vlastitim naporima, uspijevaju ovaj sektor održati profitabilnim u Bosni i Hercegovini. Mišljenja smo da mi u Bosni ne moramo samo mišiće da izvozimo ili da koristimo, nego i našu pamet, jer i mladi odlaze van pa koriste, školuje se ovdje i tamo odu kao već obrazovan kadar. Učinili smo veliki napredak na tržištu. Do tada nismo mogli, parirati konkurenciji iz Austrije, Njemačke, Švicarske, gdje god se pojavimo kao firma iz Bosne i Hercegovine. Znate kako nas gledaju. Došli smo tu iz male države koja je još uvijek za neke razorena, za neke u ratu. U ratu nismo, ali zbog trenutne političke situacije ne napredujemo. Nažalost, ovakva slika BiH je realnost BiH privrednika sve dok vlasti na svim nivoima ne shvate ozbiljnost situacije. Udruženja na području Zapadnog Balkana ujedinjena su u traženju nestalih članova svojih porodica. Međutim, u tome ih često sprečavaju loše koncipirani zakoni, politikanstvo i nedostatak informacija o lokacijama masovnih grobnica. Oko 35.000 ljudi je nestalo u oružanim sukobima u bivšoj Jugoslaviji. U proteklom periodu porodice 25.000 osoba dobile su odgovore.
Yes, absolutely. Bosna i Hercegovina je bila dugi niz godina jedan primjer kako da se radi u ovoj oblasti. Zaista tu su bile jako dobre prakse koje želimo da podijelimo sa ostalima. I ono što je porazno jeste da u zadnjih 10 godina je taj proces, možemo slobodno reći, zaključen. Najveća prepreka u pronalaženju ostatka 7000 nestalih osoba u Bosni i Hercegovini je, tvrdi struka, nedostatak konkretnih informacija o pojedinačnim i masovnim grobnicama. Činjenica je da u Bosni i Hercegovini mi imamo donešene dobre zakone na nivou države, ali je činjenica i to da se ti svi zakoni pod zakonskim aktima devalviraju i da se oni ne primjenjuju u praksi. Znači, mi imamo zakon o nestalim gdje imamo i onaj dio krivične odgovornosti za skrivanje tih informacija, međutim to se ne primjenjuje u Bosni i Hercegovini. Važno napomenuti da je obaveza država to da pronađu ljude, odnosno pruže porodicama odgovore. Ono što mi radimo to je da im pomognemo u tom procesu onoliko koliko je to u našoj moći. Međunarodni komitet Crvenog krsta koristi pristup međunarodnim i nacionalnim arhivima kako bi prikupio relevantne informacije, a u narednih 5 godina će pojačati napore da bi se rasvijetlila sudbina što većeg broja nestalih osoba u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Srbiji i Kosovu. O sporosti ekshumacija, identifikaciji žrtava, nedostatku političke volje da bude riješen problem traženja nestalih u Bosni i Hercegovini govorimo i u našem večerašnjem dnevniku 3. Emisija je na programu u 22 sata i 20 minuta. 4. Internacionalni festival književnosti Bukstan biće održan u Sarajevu od 3. do 6. jula. Kroz zanimljiv i zahtjevan program organizator će ponuditi 30 događaja. Osim promocija novih autora, književnih dijela, likovnih izložbi, vodit će se debate i radionice. Ovogodišnji Bukstan je zamišljen kao platforma na kojoj se povezuje prostor između istoka i zapada, a u čijem je središtu čovjek i njegova priča. Kompletan programski sadržaj odvijaće se u kinu Meeting Point te u Bajbuku, dok će izložbeni prostor biti u galeriji Brodac te u galeriji Zvono, u kojoj je postavljena izložba Sarajevo u srcu Pariza Milomira Kovačevića Strašnog. Od niza izložbi i drugih umjetničkih sadržaja koje ove godine planiramo realizovati, mimo onoga svakako što su književna predstavljanja i programe koji su posvećeni diskusijama na dvije centralne Bukstanove teme, a to je građanin, građanka svijeta i fantom slobode. Već 3 dana traju radionice Bukstana o temi književna kolumna, koju ove godine vodi književni kritičar Vladimir Arsenić. Na radionici učestvuju studenti iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Crne Gore, Srbije i Slovenije. Radi se o nevjerovatno talentovanim mladim ljudima, o nevjerovatno zainteresovanim mladim ljudima, ljudima koji bukvalno upijaju. Bukstan je ove godine izašao sa novim formatom za književnike koji ne mogu biti u Sarajevu za vrijeme festivala. Riječ je o projektu Razgovor u Sarajevu, u kojem je Bajbuk protekle sedmice ugostio slavnog Nobelovca Orhana Pamuka. Dnevnik je završen, poštovani gledaoci. U narednim minutama sportske novosti donosi Boris Bilić. Hvala na pažnji, doviđenja.